Tradicionalnom manifestacijom u saradnji sa Poljoprivrednim institutom Republike Srpske, promociji zdrave ishrane i proizvodnje zdrave hrane, pridružili su se i učenici područne osnovne škole Dositej Obradović u Kukuljama kod Srpca. Genetski modifikovane namirnice su i pored brojnih osporavanja sve prisutnije u našem okruženju. U ovom trenutku u svijetu se genetički modifikovani usjevi gaje na 179,7 miliona hektara u 28 zemalja svijeta, od kojih su 5 zemalja članica Evropske unije. Ukazano je na važnost kontrole ispravnosti namirnica kojima se hranimo. Pošto živimo na selu, proizvodimo svoje namirnice, tako da jedino voće kupujemo i naravno uvijek gledamo da to da je ispravno. Ja mislim da sad kod nas ovdje uzgaja najviše zdrava hrana i poprilično je zdravo, nema ničeg štetnog. Lijevče polje ima preduslove za značajniju organsku proizvodnju povrća i voća. Kroz nastavni proces među najmlađima konstantno se promovišu vrijednosti zdrave ishrane. Zastupljeno je u nastavi biologije, mi putem sekcija, putem van nastavnih aktivnosti želimo da ukažemo što više učenicima na važnost zdrave ishrane. Učenici starih razreda prvačićima su kroz prigodan kulturno-umjetnički program predstavili narodne običaje tokom poljoprivrednih radova, a roditelji su za učenike i goste pripremili tradicionalna jela.